Pazi kada gaziš zemljom svojih predaka. Njena utroba je puna šehida i znaj, gdje god koraciš, ti koračaš šehidskom zemljom. Hiljade i hiljade šehida i poginulih boraca cijena su naše slobode. Nema riječi koje mogu opisati bol i tugu za našim najmilijima. Bol i tugu za rano prekinutom mladosti, za nedosanjanim snovima, za neispunjenim željama. Da bi im se imena otrgla od zaborava, organizacija porodica šehida i poginulih boraca kroz svoje programske ciljeve i zadatke radi na njegovanju uspomena i sjećanja na šehide, podizanjem šehidskih nišana, pisanjem monografija, izradom spomen obilježja. Ideja o izgradnji centralnog spomen obilježja poginulim pripadnicima armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a prisutna je već dugo godina. Spomen obilježje je projektovao inženjer arhitekture gospodin Akif Aljanović, a izvođač radova je bila firma Stonex. U ime organizacije Porodica šehida i poginulih boraca i u svoje ime iskreno se zahvaljujem Islamskoj zajednici za dodijeljeno građevinsko zemljište za izgradnju, Udruženju za zaštitu tekovina borbe za Bosnu i Hercegovinu koja je uradila projekat i projektnu dokumentaciju, Kantonalnoj upravi za pitanje boraca, Federalno ministarstvo za pitanje boraca, invalida, odbrambeno-oslobodilačkog rata, općini Bugojno i BH Telekomu koji su financijski podržali ovaj projekat, kao i općini Bugojno i općinskom načelniku za okolno uređenje ovog šehidskog mezarja i centralnog spomen obilježja. Hvala svima koji su na bilo koji način dali svoj doprinos u realizaciji ovog projekta. Ovo spomen obilježje neka bude i trajan podsjetnik nama i budućim generacijama, jednom teškom vremenu gdje se ginulo da bi se živjelo, podsjetnik da nikad ne zaboravimo da nam se ne bi zlo ponovilo. Zahvalila bi se Islamskoj zajednici i imamima Međusla Islamske zajednice Bugojno na obilježavanju dana šehida i na praćenju svih aktivnosti koje organizacija Porodica šehida i poginulih boraca provodi. Svim prisutnim želim da čestitam Mubarek dane Ramazanskog bajrama sa riječima Bajram Šerif Mubarek Olsun. A porodicama šehida Allah Đelešanhu neka da strpljenja i sabura. Još jednom, hvala svim Bugojancima koji su večeras uz porodice šehida svojim dolaskom upotpunile i uveličale ovaj naš događaj. Hvala vam svima još jednom.